Iako smo svi s nestrpljenjem čekali ljepše vrijeme i više sunca, velike vrućine, naročito kod osjetljivih grupa populacije, mogu loše uticati na zdravlje. Visoke temperature su stigle, a sa njima i zdravstvene tegobe. Toplotni talas najviše pogađa hronične bolesnike, starije osobe, malu djecu, a ugroženi su i oni koji rade na otvorenom. Ali zbog velikih vrućina loše se mogu osjećati svi. Unositi što više tečnosti, te voća i povrća, neke su od preporuka ljekara. Posebno da se izbjegavaju gazirana pića i alkohol, nego znači običnu tečnost, što više voća i povrća. I da molio bi sve naše pacijente i korisnike da vode računa. Nažalost, sve više sad se, zašto kažem nažalost, sve više se koriste klime, ali neracionalno klime, i u stanovima i u automobilima, gdje ta temperatura ne bi smjela da pravi razliku više od 10. To većina tako ne radi i onda mnogi imaju problem da doživljavaju kolaps. Također skrećemo pažnju našim pacijentima da nije problem ako im se u ovom periodu pojavljuju otuci, samo moraju razlikovati da li su ti otuci samo u poslepodnevnim i ostalo zbog kretanja, stojanja i zavisnosti svojih, ili su svakodnevni, znači pa ove uvijek opet tražiti konsultaciju svog ljekara, znači zato što se u ovom periodu očekuje, znači to je nešto očekivano. Ljekari naglašavaju i da je veoma važno u ovom periodu nositi adekvatnu odjeću, ali i zaštititi najmlađe. Molimo pacijente da garderoba bude svjetliji boja, da se koriste obavezno zaštitni bilo šeširi, pa zašto da ne i kišobrani i ostalo, kada se već moraju da kreću u periodu kada je jako sunce, znači, i da se koriste kreme adekvatne, kao i da je potrebno da obavezno roditelji vode dobro računa za djecu koja, i svi smo svjesni da mi nećemo brzo primijetiti opekotine dok koža ne odreaguje, da je to u periodu kada se veće opekotine stvore i koje mogu izazvati velike komplikacije, znači da se pripreme dobro za da svoju djecu kontrolišu, da djeca ne smiju provoditi dugo u ovom periodu i ostalo na suncu. Zvorničani kažu da se pridržavaju savjeta ljekara. Pa čuvam se, u hladovni sam i sa napitcima i sa koje čim, sa blažijom hranom. Pa ne izlazim kad je, zato sam poranila jutros da kupim što treba i to je to. Za vrijeme visokih temperatura ljekari kažu da se posebno moraju pripaziti kardiovaskularni bolesnici, koji redovno treba da uzimaju propisanu terapiju ili da je koriguju prema uputstvima ljekara. Jer ovih dana Zvornička hitna služba najviše posla ima oko srčanih bolesnika i pacijenata koji imaju visok krvni pritisak.